U okviru posjete Bosne i Hercegovine, 30 studenata prestižnog Yale univerziteta posjetilo je kompaniju Bosnalijek. Sutra im u posjetu dolaze i predstavnici Udruženja porodične medicine jugoistočne Evrope. Mislim da je jako jedna pozitivna priča od toga da je kompanija preživjela taj strašni rat u Bosni, od toga da i danas putujete, da poslujete jako uspešno i da se širite po regionu i globalno. Ono što sam ja primetila jako mi je zanimljivo bilo da eto, su žene toliko zastupljene u kompaniji od najnižeg, što kaže, do najvišeg nivoa kompanije, što recimo u Americi nije slučaj, tako da je jako pozitivna priča sve oko. Imali smo mogućnost da predstavimo kompaniju, naše razvojne planove. Zaista je fascinantno koliko informacija su imali o kompaniji Bosnalijek i koliko su se pripremili za ovaj današnji, za ovu današnju posjetu, odnosno razgovor sa predstavnicima kompanije. We had a fantastic opportunity to talk to senior leadership, whether that be on the sales side, marketing, HR. And we got to learn about the company from all angles. We looked at the production process, looked at the sales force. It was a fantastic experience to learn kind of back to front how the whole company operates.